Teta reformskih zakona u Srpskoj, a kontrola privrednih subjekata u narednom periodu biće još rigoroznija. Iz vlade poručuju, privrednici koji poštuju zakone ne treba da strahuju. Skoro 30% bruto domaćeg proizvoda Republike Srpske proizvedeno je u takozvanoj sivoj zoni. Novi reformski zakoni treba da budu vjetar u leđa u borbi protiv sive ekonomije. Statistika pokazuje da se ovaj problem najviše javlja u zanatsko-preduzetničkoj oblasti. Malih zanatskih radnji, obavljanje nekih sitnih ugostiteljskih usluga ili znači usluga frizerskog salona, čak i salona joge. Da je siva ekonomija postala obrazac ponašanja potvrđuju i u Zanatsko-preduzetničkoj komori. Činjenica, mi od toga ne bježimo, mi priznamo da radnje prelaze u ilegalan rad. Svi su saglasni da siva ekonomija predstavlja nelojalnu konkurenciju privrednicima i zanatlijama koji poštuju zakone. Mi ćemo nakon i ove završene javne rasprave objediniti sve zahtjeve, sve predloge privrednika, predati ih vladi kao predlagaču zakona i očekujemo da će najveći dio, ako ne baš svi, ali najveći dio ovih zahtjeva naći se na kraju u predlogu zakona. Cilj jasno stati u kraju sivoj ekonomiji, posebno radu na crno, međutim različita su mišljenja o načinu te borbe. Primjer radi prijedlog da bi poslodavac radnika trebalo da prijavi dan prije nego što počne da radi, ne odobrava poslovna zajednica. Sa samim stupanjem na rad, svako od nas, svako od vas, mora imati znači, taj karton, odnosno tu karticu koja će garantovati da je on i prijavljen na obavezne vidove osiguranja. Ako radnika primi na posao 3, 5, 10 dana, ja ne znam da li će on da radi, da li će da opstane, tako da i prijavljivati ga od početka, mislim da bi trebalo dati neki mali period, prvo da vidi radnik da li može raditi, da li zna taj posao raditi. Suzbijanje sive ekonomije je bitan uslov međunarodnih finansijskih institucija, zbog čega Srpska novim reformskim zakonima pokušava da riješi ovaj problem. Međutim, zbog cjelokupne situacije, BiH od ukupno 12 uspjela je da dobije samo 8 tranši kredita MMF-a, tako da je ostalo blokirano više od 153 miliona evra. O ovoj temi govorimo i sa gostom dnevnika, ministrom financija Zoranom Tegeltijo. Dobro večer. Dobro večer. Ministre, jedno od pitanja koja svakako zanimaju javnost jeste koliko je izvjestan aranžman sa MMF-om, a ono što više javnost zanima je svakako koliko će od tog aranžmana zavisiti fiskalna stabilnost Republike Srpske. Pa da podsjetim građane da je juče istekao prethodni aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom. Da li će i kada će biti novi aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom, to u ovom trenutku sa sigurnošću mislim da niko ne može da kaže u Bosni i Hercegovini. Ali da su sasvim sigurno svi oni koji se bavaju pitanjem svjesni da neće biti finansijskih sredstava od Međunarodnog monetarnog fonda u 2015. godini. Da je Međunarodni monetarni fond imao volju i želju da uplati sredstva Bosni i Hercegovini, to bi iskoristio one dvije tranše koje nisu iskorištene iz prethodnog aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom. Nažalost, mislim da smo daleko od sporazuma sa Međunarodnim monetarnim fondom. Zato postoje po meni dva ključna razloga. Prvi je to što je neko pokušao da se stavi u jedan paket, uključujući sve međunarodne finansijske institucije, sve nivoje vlasti. Kasnilo se sa formiranjem vlasti u federaciji na nivou Bosne i Hercegovine. Posle se međunarodne finansijske institucije izišle iz tog sporazuma. A drugi razlog, mislim da nije bilo dovoljno spremnost Međunarodnog monetarnog fonda da se postigne saglasnost oko pisma namjeri, da sve ono što je po nama u Republici Srpskoj trebalo da bude u pismu namjeri, tamo se ne nalazi, a sve što protiv čega smo bili, mislimo da se nalazi u tom pismu namjeri. Zbog toga mislim da, iako smo zakazali novi razgovor oko pisma namjeri, očekujemo i tokom iduće sedmice, mislim da su mogućnosti da se postigne dogovor jako, jako male. Ministre, evo, proteklih dana mogli smo čuti da MMF nije jedina adresa za kreditno zaduživanje. Na koju se još računa? Pa mi smo opredeljeni da postignemo aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom. Nažalost, želim da kažem da oni ljudi koji se ne bave samo finansijskim dijelom ovih sporazuma, kao što je to Ministarstvo financija, tvrde da ovo nepostizanje dogovora sa Međunarodnim monetarnim fondom je dio nekog šireg scenarija u Bosni i Hercegovini koji bi za posledicu trebao da ima tešku finansijsku situaciju u Bosni i Hercegovini koja bi trebala da bude neka inicijalna kapisla za neke nerede, za neke nove vlade, nove većine, mandatare i tome slično. I zbog toga mi ćemo, i pored toga što se ne slažemo sa tim što piše u aranžmanu sa Međunarodnim monetarnim fondom, raditi sve što je potrebno da ga postigli.
taj aranžman, ali nećemo nikako prihvatiti onu priču uzmite ili ostavite. Mislim da se u ovom trenutku nalazimo u takvom stanju gdje je upravo tako napisano pismo. Dobro, što to ministre znači konkretno za servisiranje budžetskih obaveza? Pa da, otprilike to izgleda ovako. 6 mjeseci je za nas. Finansijska sredstva koja je bila planirana aranžmanom Međunarodnog monetarnog fonda nisu došla. Republika Srpska servisirala sve obaveze prema budžetskim korisnicima. Mi ćemo nastaviti da to radimo i u drugom periodu ove godine. Finansijska sredstva koja su planirana kao kredit, da ćemo tražiti iz drugih izvora ukoliko ne bude aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom. I uradit ćemo sve što je potrebno da budžetski korisnici ne osjete posljedice nepostizanja dogovora sa Međunarodnim monetarnim fondom, odnosno finansijski tranši za koje su računale sve nivoje vlasti u Bosni i Hercegovini. Mislim da neće biti potrebe za bilo kakvim radikalnim potezima u drugoj polovini 2015. godine, iako ne bude finansijskih sredstava Međunarodnog monetarnog fonda. Dobro, da li to znači da neće biti ugrožena isplata plata, penzija? Bez obzira na ovaj aranžman. Puno govorimo proteklih dana o tim uslovima. O uslovima se govori u ovoj evropskoj agendi. Znamo da nema dogovora. Čuli smo da je određen pomak postignut, ali nedovoljan. Šta su sljedeći koraci? Pa u tim stvarima kada nema dogovora uvijek su koraci pregovori, razgovor. Kažem da smo počeli sa mnogo problema i nesporazuma vezano za evropsku agendu, da tom poslu jako bila posvećena vlada Republike Srpske i dok su Savjet ministara i vlada federacije usvajale te dokumente bez rasprave, mi smo iskazali sve svoje rezerve prema tome, bez obzira da li se pisalo tamo o sektoru bezbjednosti ili o privatizaciji nekih strateških preduzeća. Sve smo to rekli da je neprihvatljivo za Republiku Srpsku. I razriješili smo sva sporna pitanja sa Svjetskom bankom i Evropskom komisijom. Mi sad imamo jedno zaista otvoreno pitanje sa Međunarodnim monetarnim fondom i mislim da neslaganje sa Međunarodnim monetarnim fondom u ovom trenutku blokira postizanje saglasnosti vezano za evropsku agendu. Pokušalo se precizirati da vlada Republike Srpske insistira na povećanju PDV-a i da je to razlog za nepostizanje sporazuma oko evropske agende. Želim da kažem da nije to tačka našeg nesporazuma. Tačka našeg nesporazuma jeste smanjenje opterećenja rada, na čemu vlada Republike Srpske i Narodna skupština insistira. Smatramo da smanjenjem fiskalnim opterećenjem rada doći do smanjenja cijene rada, doći do povećanja za tražnje za radnom snagom i samim tim do povećanja zaposlenosti. Taj proces će naravno izazvati gubitak dijela sredstava za fondove socijalne sigurnosti koji se moraju obezbijediti iz drugih izvora. U dokumentu zajedničkoj izjavi koji su potpisali svi lideri rečeno je kao prva tačka smanjenja opterećenja rada. Sada se tome dokumentu govori jako uopšteno o toj kategoriji, želi se staviti u neki drugi plan. Nažalost, mi to ne možemo prihvatiti. Mi smatramo da je posljednja tačka na kome se to mora uraditi kraj 2015. godine, iako smo mi insistirali da se to uradi do 30.6. ove godine. Iako te tačke mislim da neće postići bilo kakva saglasnost. Kada pitanje priča o PDV-u, ja želim da ponovim jasan stav vlade Republike Srpske, a on je iskazan u ekonomskoj politici. Naš stav je da je neophodno uvesti diferenciranu stopu PDV-a, da je potrebno povećati opštu stopu PDV-a, jer neprimjerno je da za dječju hranu, za lijekove imate istu stopu PDV-a kao i za one automobile o kojima ste i vi prikazivali vaše emisije, gdje građani pojedinci iz Bosne i Hercegovine plaćaju 500.000 maraka, pričamo o jahtama itd. I naš je zahtjev, kad je pitanje PDV, da se produži rok plaćanja. Da još jedan put, ja vrlo jasno ponovim građanima, tačka spora nije PDV, tačka spora je smanjenje opterećenja rada sa našim zahtjevom da se to desi do 6 mjeseci, najkasnije do kraja ove godine, a dok se u agendi nude neka vrlo nejasna rješenja i periodi kada će se to desiti. Dobro, ministre, ali ako je taj dokument strateški veoma važan za Bosnu i Hercegovinu, zašto je on polutajan? Koliko su uopšte tačne informacije da mi kada govorimo o agendi, govorimo o zahtjevima za privatizacijom elektroprivrede, telekoma u federaciji, restrukturiranjem željeznica Republike Srpske i federacije? Koji su to zapravo uslovi? Da li su oni tačni prema ovim navodima u medijima? Da kažem da je taj prvi inicijalni dokument kreirala Evropska komisija i oni su vodili tu dinamiku razgovora. Nema razloga da taj dokument bude bilo kako ima oznaku tajnosti, jer o tom dokumentu su razgovarali svi ministri vlade Republike Srpske. Bio je na sjednici vlade Republike Srpske. Činjenica je da u prvoj verziji tog dokumenta koji su
usvojio i Savjet ministara i Vlada Federacije stajalo da će se izvršiti privatizacija Elektroprivrede i još nekih preduzeća i u Federaciji i u Republici Srpskoj. U razgovoru sa prije svega Svjetskom bankom koja je najviše zadužena za tu oblast, dogovorili smo se, isključena je mogućnost da bude definisano pitanje privatizacije Elektroprivrede, jer to odluka je i Narodne skupštine Republike Srpske i Vlade da neće doći do privatizacije Elektroprivrede. Jasno smo razgovarali o restrukturiranju nekih preduzeća poput Željeznica, gdje želimo da napravimo bolju organizaciju Željeznica kako bi smanjili oni svoje gubitke. Mislim da nema razloga i ukoliko postoji neki interes, zaista mi smo spremni taj dokument naravno staviti na uvid javnosti. Hvala vam što ste bili gost.